O pričljivosti. I jedan razgovor sa onima koji su suprotne naravi može da pomete unutrašnjost bića pažljivog čoveka. Međutim, od svega je žalosnije to što pričljivost može ugasiti oganj koji je Gospod naš Isus Hristos došao da baci na zemlju srdaca ljudskih. Jer ništa u toj meri ne gasi onaj oganj što ga Duh Sveti ražiže u srcu monahovom, radi osvećenja duše kao opštenje, pričljivost i razgovori, veli Isak Sirijski. Osobito je potrebno čuvati se opštenja sa ženskim polom, kao što se voštanica koja nije zapaljena ipak topi ako se stavi pored onih koje gore, tako se i srce monahovo neprimetno raslabljuje zbog razgovora sa ženskim polom. O tome sveti Isidor Pelusiot govori: zli razgovori kvare dobre običaje. Tako i razgovor sa ženama, makar bio i dobar, može da pokvari unutrašnjeg čoveka tajnim skvernim pomislima. Tako se može desiti da telo i ostane čisto, a da duša postane prljava. Šta je tvrđe od kamena i šta je mekše od vode? Pa ipak svakodnevna upornost savlađuje i prirodu. Kada se priroda, koja je teško izmenjiva, kao što je kamen, menja i troši, šta će tek biti sa voljom ljudskom koja se lako pokoleba? Zar ona neće biti pobeđena i preokrenuta zbog dugotrajne navike? Zbog toga je, radi čuvanja unutarnjeg čoveka, neophodno starati se da se jezik uzdrži od praznoslovlja. Mudar čovek drži se bezmolivlja i ko čuva usta svoja, sačuvaće i dušu svoju. Priče Solomonove, 13. glava, 3. stih. Treba se sećati Jovovih reči: položih zavet očima svojim da ne pomišljam na devojku, i reči Gospoda našeg Isusa Hrista: svaki koji pogleda na ženu sa željom za njom, već je učinio preljubu sa njom u srcu svom. Evanđelje po Mateju, 5. glava, 28. stih. Pre nego što se dobro sasluša nečija reč o nekoj stvari, ne treba odgovarati. Ko izusti reč pre nego što sasluša, bezuman je i osramotit će se. Priče Solomonove, 18. glava, 13. stih. O bezmolivlju. Prepodobni Varsanufije uči: dok je brod na moru, trpi nevolje i uzburkanost vetrova. A kad stigne do tihog i mirnog pristaništa, već se ne boji nevolja i patnji, niti naleta vetrova, nego ostaje u tišini. Tako i ti, Kalođeru, dokle god si sa ljudima, očekuj nevolje, patnje i nalete mislenih vetrova. A kada stupiš u bezmolivlje, više se nemaš čega bojati, veli Ava Varsanufije. Savršeno bezmolivlje je krst na koji čovek treba da se razapne sa svim strastima i pohotama. Ali razmisli o tome koliko je vladika naš Hristos unapred pretrpeo uvreda i izrugivanja, da bi se zatim već popeo i na krst. Tako i mi ne možemo doći do savršenog bezmolivlja, niti se nadati na sveto savršenstvo, ukoliko ne postradamo sa Hristom. Jer apostol govori:
ako s njim postradamo, s njim ćemo se i proslaviti. Iz poslanice svetog apostola Pavla Rimljanima, 8. glava, 17. stih. I drugoga puta nema, veli Ava Varsanufije. Onaj ko je stupio na bezmolivje treba uvek da se seća zbog čega je stupio, da mu se srce ne bi vezalo za nešto drugo. O postu. Podvigopoložnik i spasitelj naš, Gospod Isus Hristos, se pre stupanja na podvig izbavljenja roda ljudskoga ukrepio dugotrajnim postom. Svi podvižnici su se, takođe, počinjući da služe Gospodu, naoružavali postom. Drugačije nisu stupali na krsni put, nego podvigom posta. Uspeh u podvižništvu oni su merili uspehom u postu. Post se ne sastoji u tome da se jede jednom, nego u tome da se ne jede mnogo. Nerazuman je onaj isposnik koji čeka do određenog časa, a u taj čas se predaje nenasitom jelu i telom i umom. Kad se radi o rasuđivanju o hrani, treba paziti na to da se ne pravi razlika između ukusnih i neukusnih jela. To delo, inače svojstveno životinjama, nije pohvalno za razumnog čoveka. Mi se odričemo prijatne hrane zbog toga da bismo smirili nemirne delove tela i da bismo dali slobodu delatnostima duha. Istinski post se ne sastoji jedino u iznurivanju tela, nego i u tome da se i onaj deo hleba koji sami hoćemo da pojedemo, da gladnima. Strogom postu sveti ljudi nisu pristupali odjednom. Oni su se postepeno, malo po malo, privikavali na skromnu hranu. Navikavajući svoga učenika Dositeja na post, prepodobni Dorotej je od njegovog stola postepeno odvajao po mali deo hleba, tako da je 4 funte njegove svakodnevne hrane na kraju sveo na 8 lota hleba. Uza sve to, sveti isposnici, na čuđenje drugih, nisu znali za slabost, nego su uvek bili bodri, snažni i gotovi na delo. Bolesti su među njima bile retke i život im je trajao neobično dugo. Duhovni život dospeva u savršenstvo i projavljuje se u čudesnim pojavama po meri u kojoj telo isposnika postaje tanko i lako. Duh tada vrši svoju delatnost kao u bolesnom telu. Spoljna čula kao da se zatvaraju, a se, odrešivši se od zemlje, uznosi na nebo i sve celo pogružava u sozercavanje duhovnog sveta. Ipak, ne može svako da primi na sebe strogo pravilo u uzdržanju u svemu, ili da se liši svega što može da služi olakšanju u nemoćima. Ko može da primi, neka primi. Evanđelje po Mateju, 19. glava, 22. stih. Hranu treba svakodnevno upotrebljavati koliko je neophodno da telo, krepeći se, bude prijatelj i pomoćnik duši u upražnjavanju vrlina. U suprotnom, može se desiti da oslabi i duša ukoliko telo iznemogne. U petak i sredu i osobito u dane 4 posta, hranu, po primjeru otaca, upotrebljavaj samo 1 put dnevno, pa će se anđeo Gospodnji priljubiti uz tebe.